prošlost Tuzle. Tuzla u prošlosti, prošlost u Tuzli. Prošlost Tuzle. Tuzla u prošlosti, prošlost u Tuzli. Prva parna pivara u Tuzli. Pivara spada među najstarije industrijske objekte u Tuzli. Sa radom je počela 1884. godine sa proizvodnim kapacitetom od 5000 hektolitara godišnje proizvodnje i zadovoljavala je potrebe ne samo Tuzle, nego cijelog područja sjeveroistočne Bosne. Pivo se otpremalo specijalnim pivarskim kolima sa velikim platoom, na koja se tovarilo po 30-25 litarski buradi, od kojih je 6 visilo sa strane. Pivarska kola sa svojim tovarom izgledala su atraktivno, a vukla su ih dva štajerca. To su najveći i najjači konji sa neobičnom grivom i velikim repom. U svojoj prošlosti Tuzlanska pivara je često dobijala zavidna priznanja za kvalitet, čime su se Tuzlaci ponosili. Do Prvog svjetskog rata proizvodnja je već oko 25.000 hektolitara. Tokom Prvog svjetskog rata obustavljena je proizvodnja, pri čemu je prekid proizvodnje trajao oko 5 godina. Početkom Drugog svjetskog rata ponovno se prekida sa radom sve do 1948. godine, kada ponovo otpočinje proizvodnju. 1962. godine započinje ciklus kontinuirane rekonstrukcije, pa je postignut kapacitet godišnje proizvodnje od 300.000 hektolitara. Naredni ciklus rekonstrukcije za program proizvodnje od 500.000 hektolitara pivara Tuzla započinje 1990. godine. 1996. godine instalirana je linija za punjenje sokova i mineralne vode u PET ambalažu, a 1997. godine instalira se linija za punjenje limenki od 0,33 i 0,50 litara, koja opslužuje proizvodnju piva kao i bezalkoholnih pića. Prošlost Tuzle. Tuzla u prošlosti, prošlost u Tuzli.